Bosna Lijek DD farmaceutska i hemijska industrija je osnovan 1951. godine. Najveći je industrijski proizvođač lijekova u Bosni i Hercegovini sa bogatim proizvodnim programom koji obuhvata generičke lijekove za primjenu u humanoj medicini i dezinfekcijona sredstva. Farmaceutski program obuhvata oko 200 različitih proizvoda sa učinkom na probavni sistem i metabolizam, kardiovaskularni sistem, sistemske infekcije, kožu, koštano-mištični sistem, nervni i respiratorni sistem sistem. Kompanija se pridržava najviši međunarodnih standarda koji garantiraju kvalitet proizvoda i zaštitu čovjekove okoline, zahvaljujući odgovornom ponašanju koje je sastavni dio poslovne filozofije Bosnalijeka, dobitnice smo brojnih međunarodnih i domaćih priznanja. U Bosnalijeku se dostane opoštuju najviši svjetske standarde za farmaceutsku industriju, zahtjeve američke i evropske farmakopeje, principi gmp i GLPA-1. Svjetska certifikacijska kuća BVQI certificirala je Bosnalijek prema ISO standardima za upravanje kvalitetom 9001-2000, za upravanje okolišem 14001 i zaštitu zdravlje i sigurnosti na radnom mjestu OHSAS 18001-1999. U posljednjih 13 godina Bosna Bosnalijek je uložio preko stotinu miliona konvertibilnih maraka s ciljem modernizacije pogona, edukacije osoblja i uskladživanja poslovanja sa svjetskim farmaceutskim standardima. Poslovna strategija Bosnalijeka se temelji na razvoju novih proizvoda i njihovom pravovremenom lansiranju na svjetska tržišta, čiji se broj godine u godinu povećava. Trajna osnova našeg proizvodno-prodajnog asortimana su lijekovi na recept. Međutim, prateći istovremeno svjetske trendove u samoliječenju, kompanija nastavlja ulaganja u razvoju napređenja proizvoda i svog OTC asortimana koji u 2008. obuhvata ukupno 23 proizvoda. Zahvaljujući stalnim naporima u povezivanju razvoja novih proizvoda i tehnoloških poboljšanja, održavanju kvaliteta poslovnog sistema i proizvoda te povjerenja potrošača, Bosnalik je zadobio povjerenja farmaceutskih kompanija svjetskog glasa sa kojima posluje Eli Lili Novartis Hoffman, La Roche, Sandoz-Lek i drugi. Bosnalijek svoje proizvode izvozi u Hrvatsku, Sloveniju, Makedoniju, Srbiju i Crnu Goru, Albaniju, Rusiju, Ukrajinu, Moldaviju, Kuwait, Katar, Libiju i Jemen. Nakon okončanja započetih registracioni aktivnosti, Bosnalijek planira izvoziti svoje proizvode i u Gruziju, Kazahstan, Ujedinjene Arapske Emirate, Keniju i zemlje Frankofonske Afrike. Na kraju 2007. godine u Bosnalijek je bilo zaposleno ukupno 575 ljudi od čega njih više od 44% ima visoku stručnu spremu, specializaciju, magisteriji ili doktorat. Interes i brigu za razvoj BH društva Bosna Lijek svakodnevno iskazuje podržavajući projekte i manifestacije u oblastima kulture, sporta, nauke i obrazovanja. Zbog načina na koji kompanija integrira brigu o društvu i okolini u svoj rad, organizacija Mozaik u saradnji sa Udruženjem građana Infohouse i Udruženjem CSR Plus dodajedla je Bosna Lijeku prvu nagradu za društveno-odgovorno preduzeće 2008. u Bosni i Hercegovini.